Od 2014. godine, od kada je osnovana, Fondacija za mlade Obrenovca realizovala je brojne akcije. Naredna će biti u novembru, a do tada bi trebalo da se prijave svi zainteresovani za sadnju drveća u našem gradu. Sadnja drveća je zapravo nastavak akcije koju smo mi počeli početkom leta, koja se bavi temom zaštite životne sredine. Dakle, ovo je jedna samo od akcija koju ćemo mi organizovati u Obrenovcu. Dakle, Fondacija za mlade Obrenovce i Centar za građansko delovanje početkom novembra organizuje veliku akciju sadnje drveća. Ideja je da se okupi 50 volontera koji će zasaditi najmanje 50 sadnica drveća. Također bismo volili da se volonteri pojave na biciklama. E sada zašto? Prosto je negde naša zamisao da se promoviše ideja zaštite životne sredine, da građani razmišljaju o tome zašto je važno da vodimo računa o zelenim površinama, zašto je važno da razmišljamo o smanjenju emisije štetnih gasova, staklene bašte i da nekako građani promišljaju o tome kakva je uloga svakog pojedinca u zaštiti životne sredine, ali i drugih aktera. Zainteresovani bi trebalo da se prijave do 22. oktobra. Akcija je planirana za početak novembra. Prosto ćemo u zavisnosti od vremenskih prilika i epidemiološke situacije naknadno objaviti koji će tačan datum biti akcije sadnje. A svi zainteresovani građani mogu naravno da nam se obrate putem Facebook stranice Fondacije za mlade Obrenovca ili putem e-maila office@oif.rs. Također mogu da pronađu na našem sajtu i na društvenim mrežama formular putem kog se mogu prijaviti za akciju sadnje. Akciju sprovode Centar za građansko delovanje i Fondacija za mlade Obrenovca uz podršku Ministarstva zaštite životne sredine i Javnog preduzeća za zaštitu i unapređenje životne sredine Gradske opštine Obrenovac.